Poštovani gledalci izvorne televizije, ja sam Đenan Lopo, pozivam vas 6. februara na Bištrane kod Kaknja, kod mene, znači, da napravimo jednu humanitarnu akciju za našeg Mustafu Kvakića. Radili smo nedavno, radimo ponovo jer je čovjeku neophodan novac za operaciju, mora za transplantaciju bubrega u Tursku. Dobro mi došli svi, znači, imat ćemo dosta borbi mladih bikova bodača, naravno muziku uživo i šator. Bujrum, dobro mi došli da odradimo tu akciju i da pomognemo našem Mustafi Kvakiću.